Dino Merlin se kroz suze oprostio od Balaševića. Od legendarnog Đorđa Balaševića dirljivom porukom oprostio se i Dino Merlin. On je na svom profilu na Facebooku objavio emotivan video uz koji je kratko napisao: "S Bogom, veliki Đole." U videu otpjevao dio pjesme Panonskog mornara "Ne volim januar", međutim umjesto januar Merlin je otpjevao "Ne volim februar". Veliki umjetnik Đole više nije s nama. Počivaj u miru, velika ljudska gromado.